Ministarka poljoprivrede i zaštite životne sredine Snežana Bogosavljević-Bošković je podsjetila da je posljednjih decenija prošlog veka zapaženo veliko oštećenje ozonskog omotača, zbog čega je 1987. godine potpisan Montrealski protokol, kojim su obavezane sve članice potpisnice da smanje upotrebu sredstava koji oštećuju ozonski omotač. Od tada pa do danas smanjena je upotreba hemijskih jedinjenja koja oštećuju ozonski omotač i u značajnoj meri je zaustavljeno njegovo oštećenje, istakla je Bogosavljević-Bošković, dodavši da je upotreba freona i drugih štetnih hemijskih jedinjenja smanjena 98%. Danas je Međunarodni dan zaštite ozonskog omotača i danas u prenošenju poruke o značaju ozonskog omotača za zdravlje stanovništva pomažu nam organizacije civilnog društva, organizacije koje su izabrane na konkursu za finansiranje projekta u okviru teme ozonski omotač, uticaj na životnu sredinu i zdravlje stanovništva. Konkurs su zajedno organizovali Ministarstvo i organizacije Ujedinjenih nacija za industrijski razvoj. Inače, sa sredstva potrebna za realizaciju ovog projekta u ukupnom iznosu od oko 3,2 miliona dinara obezbeđena su iz donacija. Predviđeno je da se organizuje niz stručnih predavanja, predviđene su i panel diskusije, sve u smislu obeležavanja današnjeg Međunarodnog dana zaštite ozonskog omotača. Ja pozivam sve građane da dođu, da se informišu kakav je značaj ozonskog omotača za zdravlje stanovništva, da se informišu o tome kako možemo da zaštitimo ozonski omotač kao i o tome kako možemo da zaštitimo sebe od posljedica njegovog oštećenja. Do danas smanjena je upotreba hemijskih jedinjenja koje oštećuju ozonski omotač i u značajnoj meri je zaustavljeno njegovo oštećenje. Podaci kažu da od tog perioda do danas sredstva koja oštećuju ozonski omotač, kao što su freoni, kao što su druga hemijska jedinjenja, njihova upotreba je smanjena za 98%. Današnji podaci kažu da je debljina ozonskog omotača oko 3 mm i potrebno je da se i dalje čine mere, odnosno da se preuzimaju mere u smislu njegove dalje zaštite. Srbija sa svoje strane čini ono što je u njenoj moći kroz donošenje odgovarajućih zakonskih propisa, zakonskih okvira o ograničavanju upotrebe sredstava freona, to su sredstva koje se pre svega upotrebljavaju u rashladnim uređajima kao rastvarači, zatim upotreba helona koji se koriste u aparatima za gašenje požara i na taj način pomažemo jednu globalnu akciju u smislu zaštite ozonskog omotača. Ozonski omotač je sloj u zemljinoj atmosferi koji sadrži visoke koncentracije ozona, a stvara se i razgrađuje u hemijskim reakcijama pod uticajem sunčeve svetlosti na 10 do 50 km udaljenosti od površine zemlje. Standardna debljina ozonskog omotača je oko 3 mm, ali njegova debljina značajno varira usled postojećih štetnih uticaja. Najveća koncentracija ozona zapaža se na visini između 20 i 25 km iznad zemlje. Najveća ozonska rupa zabeležena je 17. oktobra 2006. godine iznad Antarktika i bila je velika 27,4 km kvadratnih.